Trgulja, 4, Bojan Kalašić, 6, Branko Vojdanić, 9, Petar Kulović, broj 10, Aleksandar Radulović, broj 14, Siša Živaković, 17, Mari Karić, 21, Vladimir Milović, broj 25, Nemanja Jančić, broj 77, Ivica Guberac, broj 99, Predraga Zekanović, na petak ekipe, ima su već 4, Bojan Kalašić. Na hrvatski sportski klub Zrinjski Most nastupaju. Broj 22, Nenad Bilić, 6, Broj Barčić, 7, Vanja Čilijak, broj 10, Ari Skandić, 16, Sera Stojić, 17, Sobu Kudorović, 21, Marko Peršić, broj 27, Slobodan Jakovljević, 32, Marko Kremenic, broj 45, Miloš Filipović, 99, na petak ekipe, igrač broj 16, Miro Stojić, glavni sudac, Kani Stojanac, Sarajevo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Josip. Josip. Thank you.
Krsta i Lini, ljudi, što izašlo. Thank you.
Thank you.
tek, to je 90. kad za sad od crka Pika. Thank you.
Zagrežila je drugo vrijeme, Boraca 0-0.